dobro. Odlično, pola, pola, pola. Da ga ne dira, dobro koji. Barni! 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 Dobro, dobro. Dobro. Barni! Barni! Uđi ovdje s ove strane, bre, ovdje. Barni! Hop, stoj! Stoj! Daki! Znači, dobro, idemo bliže. Ajmo studije! Ajmo!
Zovni psa, Oliver! Barni, idemo! Zovni psa! Ajmo, Barni! Zovni psa, Oliver! Ajmo, Aki! Zovni psa! Aki! Svi, Aki! Idemo! Brži ga, Bule! Bule! Aki, idemo! Idemo, Aki! Zovi stano, kako je? Barni! Ništa, Bule! Barni! Odlično! Bravo, Aki! Idemo, Aki! Bravo! Zovi ga, Bule! Ma ne gleda niko od Perovića. Aki! Vero, oni su doneli odluku, ne gleda to niko više. Aki! Idemo! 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 Ajde, Barni! Zovi, Olivere! Idemo!